Problemi koje imaju stanovnici naselja Braće Jugovića i u zgradama ulici Cara Dušana pojavljuju se nakon svake veće kiše. Tada se ispred ulaza u stambene objekte pojavljuju velike lokve vode koje im otežavaju prolaz i utiču na bezbjednost, objašnjava jedan od predsjednika etažnih vlasnika konstatujući da su sa zadovoljstvom dočekali radove koji će to spriječiti. Pošto su ovdje takozvani suvi bunari koji se usred većeg broja padavina izliju, napuni i onda se izljeva preko šahtula. I tako da se tu stvori ispred ulaza velika količina vode gdje nam stvara određene probleme i radi djece i parkiranja vozila i tako dalje. Na ovaj način rješavamo trajno problem i zahvaljujemo se ljudima koji su nam izašli u susret. U preduzeću vodovod i kanalizacija objašnjavaju koliko je sanacija sekundarne vodovodne mreže važna za njih i koliko će im olakšati funkcionisanje. Sanacijom sekundarne mreže otklanjaju se kvarovi na sekundarnu mrežu koja nije bila u okviru projekta proširenja rekonstrukcija vodovodne mreže u opštini Šamac. Nakon puštanja u rad vodotornja i povećanja pritiska u mreži, postojeći gubici su u sekundarnoj mreži bili povećani, što je nama počelo da predstavlja značajan problem. Međutim, završetkom ove sanacije ti kvarovi bit će otklonjeni i bit će smanjena, znači, potrošnja vode koju sad trenutno imamo. U proteklih godinu dana za rekonstrukciju i proširenje vodovodne mreže uloženo je preko 3,8 miliona maraka, uključujući i iznos od oko 90.000 maraka koje je za sanaciju kvarova na sekundarnoj mreži opština obezbijedila iz dijela kreditnih sredstava dobijenih od Svjetske banke za realizaciju 7 projekata. Je naša želja da onaj prvi projekat rekonstrukcije i proširenja vodovodnog sistema dovedemo u maksimalnu funkciju, da maksimalno poboljšamo vodosnabdijevanje, odnosno cilj je da se ovim zadnjim projektom smanje gubici na najmanju moguću meru koju mislimo da možemo postići. Ja vas podsjećam ponovo da su gubici na vodnoj mreži bili preko 70 litara u sekundi. Ovaj posao biće završen u narednih 10 dana, a uporedo s njim je asfaltiranje ulica i trotoara koji su oštećeni prilikom radova na vodovodnoj mreži.